Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Svaka hvala i zahvala pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavati i salama donosimo na njegovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabi, na sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Molim Allaha uzvišenog da nam podari iskrenost u govoru i u djelima. Molim Allaha da nas sačuva od licemjerstva, od pretvaranja, od umišljenosti, od svega onoga što nas odvodi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha da nam istinu pokaže istinu, da nam olakša da je slijedimo, da nam zabludu pokaže zabludom i da nam olakša da se klonimo iste. Molim Allaha da nas poduči onome što ne znamo i da nam da da se okoristimo od onoga što smo naučili. Večeras nastavljamo sa našim ciklusom predavanja prepreke na putu, a prepreka o kojoj ćemo uz Allahu dželešanu pomoć večeras da govorimo jeste nezadovoljstvo. Ili u užem smislu nezadovoljstvo Allahovom dželešanuhu odredbom, nezadovoljstvo onim što nam je Allah dao, nezadovoljstvo sa iskušenjima i bilo čim što je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što je poznato, tako teško da iko na ovom svijetu može da živi, a da ne biva iskušan bilo manjim ili većim iskušenjima. Međutim, pravi vjernik iskušenja može da shvati na jedan od dva načina, a to je ili čišćenje vjernika, znači iskušenje vjerniku dolazi kao čišćenje od grijeha, poput toga, kao što u hadisu došlo, tako da vjernika neće ni trun ubost, a da mu to ne bude čišćenje od grijeha, a pogotovo kada su u pitanju neka veća iskušenja od bolesti, od gubitka nečega, pa sve tako do smrti nekoga, ili je, kao što smo rekli, čišćenje od grijeha, ili je povećavanje deređa. A povećavanje deređa može da bude na način da čovjek koji, kada ga zadesi iskušenje, takav Allah uzvišenom se zahvali, tako osabura na tome i samim tim svojim saborom Allah uzvišenimu poveća njegove deređe. U jednom hadisu je došlo da je jedne prilike došao poslanik došao čovjek od poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa djetetom i pita njega poslanik alejhi ve sellem, kaže, voliš ti to svoje dijete? Kaže, o Allah poslanice, kaže, molim Allaha da te zavoli kao što ja volim ovo svoje dijete. Znači, nije mogao da opiše svoju ljubav osim na takav način. Prošlo nekoliko dana i dolazi taj čovjek opet kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pita ga poslanik alejhi ve sellem za dijete. Gdje je, kaže, Allah poslaniče, kaže, preselilo mi je dijete. Subhanallah, znači, toliko je volio to svoje dijete, onako kako je opisao poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. I kaže, Allah poslaniče, kaže, preselilo mi je dijete. Pa kaže, njemu poslanik, alaihi wa sallam, bil ti, kaže, bio zadovoljan da to tvoje dijete tebe čeka kod svih dženeckih vrata. Kaže, Allah poslaniče, kaže, to meni pripada, kaže, pripada i tebi, i svima onima kojima se to desi. Tako da čovjek sa gubitkom djeteta, koje, da kažemo, možda najveće iskušenje koje čovjeka može da zadesi na ovom svijetu, i na takav način Allah uzvišeni mu povećava da ređe sa njegovim saburom, jel tako, koji pokaže pri prvom udarcu, pri samom, jel tako, iskušenju. Prve generacije, iako su, da kažemo, manje imale blagodati nego koje mi imamo danas, bilo da se radi o imetku, o kućama, o jahalicama, o bilo čemu drugom, jel tako, znači nisu imali blagodati koje mi imamo. Međutim, puno su sretnije živjeli. Puno su zadovoljniji bili onim što im je Allah uzvišeni dao, nego što to danas mnogi ljudi bivaju, jel tako, Allah uzvišeni dadne im puno od blagodati. Međutim, ljudi nisu zadovoljni, bez obzira, jel tako, što im je Allah uzvišeni podario puno od imetka. Jer kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, da nije zadovoljstvo, odnosno da nije bogatstvo u tome da imaš puno dunjaluka, već je, kaže, bogatstvo, bogatstvo duši. Tako da ako čovjek osjeća to zadovoljstvo u svojoj duši, to u stvari predstavlja ono najveće bogatstvo koje čovjek može da ima. Allah uzvišeni nas obavještava da će nas iskušavati na ovom svijetu na razne načine, kao što Allah uzvišeni kaže: "Wa lanabluwannakum bi shay'in
من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. A mi ćemo vas, kaže Allah, iskušavat malo sa strahom i sa gladovanjem i time, kaže, što ćete gubit i metke i živote i ljetine, a ti, kaže, obraduj strpljivi. Tako da nam Allah uzvišeni, jel tako, u majetu poručuje na koje sve, odnosno samo neke od načina na koje mi možemo biti iskušavani ili u imetku ili u gubitku nečega ili u, jel tako, da čovjek može da bude u svom zdravlju iskušan, ali Allah kaže ti obraduj strpljivi. Biće kasnije tako govora o razlici o između strpljenja, zadovoljstva i tako dalje. Također Allah uzvišeni u jednom ajetu kaže: "A hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Zar misle ljudi da će biti ostavljeni a da neće biti iskušavani? Što znači da vjernik na ovom svijetu ne može proći bez iskušenja. Ali ta iskušenja nama dolaze da bi nas Allah uzvišeni s tim samo eto onako stavio na kušnju bez ikakvog razloga. Ta iskušenja dolaze samo kako bi nas Allah uzvišeni ili očistio ili kako bi nam povećao deređa, kako bi nas učinio zadovoljnim, da pokažemo mi da li smo mi zadovoljni Allahom uzvišenim i njegovom odredbom, da bi Allah uzvišeni bio zadovoljan s nama. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem, govoreći o iskušenjima, u jednom hadisu kaže: "Zaista je velika nagrada sa velikom kušnjom." I kaže: "Kada Allah zavoli jedan narod, on ga iskuša, pa ko bude zadovoljan, njemu pripada zadovoljstvo, a ko bude nezadovoljan ili ko se rasrdi, njemu pripada sržba ili nezadovoljstvo." Tako da čovjek, jel tako, svjestan ovoga, bit će uvijek zadovoljan svime što mu je Allah uzvišeni odredio, jer to je vjerovanje u kada i kadar, vjerovanje u sudbinu, Allahu dželešanu određenje, da sve ono što nam se desilo nije moglo da nas zaobiđe. Pa vjernik koji istinski vjeruje u ovaj imanski šart, takav će sa rahatlukom živjeti. Mi sad, evo, dok smo tako u ovoj izolaciji, u ovoj jednoj vrsti iskušenja, u ovoj pandemiji, možda malo više čitamo ili slušamo nego što je to bilo. Inače, možda imamo malo više vremena, pa čovjek onako naleti na razne priče ili pročita nešto ili čuje. Što sam skoro čuo od jednog šeha, prenosi događaj jednog nemuslimana, koji je tamo nekad početkom 20. stoljeća putovao je. Inače, kaže, u životu nije bio nešto puno zadovoljan. Međutim, kaže, otišao je u jedno selo u pustinji. Taj dio pustinje pripada, kaže, Alžiru, i tu je proveo 7 godina. U jednoj svojoj knjizi koju je napisao, kaže, tih 7 godina su bili najljepših 7 godina, odnosno najljepše godine u njegovom životu. Proveo je, kaže, to vrijeme u tom nekom selu gdje su živjeli tako muslimani. I kaže, što god bi se desilo, jednostavno, kaže, mirno su reagovali. Allah je, kaže, tako odredio. Alhamdulillah, to je to. I kaže, jednog dana desi se nevrijeme neko je bilo. Tako da, kaže, vjetar je nosio i šatore. Čak, kaže, od jačine vjetra dosta i stoke je onaj pijesak zatrpao. Tako da, kaže, svi su oni, znaš, razletili, da nakon što je malo nevrijeme se smirilo, razletili se, kaže, i da spasi ono što može spasiti. Ono, kaže, od stoke što je bilo zatrpano pijeskom, kaže, izvukli su prije nego što umrije, da, jel tako, zakolju, da iskoriste makar na takav način. Na kraju, kaže, sve smirilo, opet oni, kaže, govore, alhamdulillah, Allah je, kaže, tako odredio, a onaj, kaže, koji je bio glavni u tom selu, govori, kaže, hvala Allahu, ovo je Allahova odredba. Kaže, Allah nam uzeo pola, opet, kaže, ostalo mi, kaže, minimum pola onoga što smo imali. Nije nas, kaže, Allah ostavio bez ičega. Fala, kaže, Allah uzvišenom, ovo je njegova odredba. I, kaže, pokazali su svoje zadovoljstvo. Tako da je on, jel tako, među njima proživio te neke najljepše godine svog života, upravo iz tog razloga što su oni pokazivali zadovoljstvo sa Allahovom uzvišenom odredbom. I su bili svjesni, znači, to je pravo islamsko istinsko vjerovanje. To je pokazivanje, jel tako, akide ispravne kroz
praksu da čovjek pokaže da zaista istinski vjeruje u Allaha Đelešanuhu i da je zadovoljan onim što ga Allah uzvišeni iskuša, što mu dadne. Kad usporedimo recimo dvojicu ljudi kojima je Allah dao isto iskušenje, recimo istu bolest Allah dadne dvojici, ili bilo koje drugo iskušenje. Jedan, recimo, kaže, što baš mene o toliko ljudi. Dok drugi kaže, alhamdulillah, hvala Allahu koji mi je dao ovo iskušenje kako bi mi povećao stepene, kako bi mi očistio od mojih grijeha. I ta dvojica mogu biti kod Allaha uzvišenog isti, ne mogu sigurno. Takva dvojica kod ljudi ne mogu da budu isti. Iako tako ljudi, niti su oni ti koji daju nagradu, niti kaznu, niti bilo što drugo. Ali kod ljudi ta dvojica ne mogu da budu isto, kamoli kod Allaha uzvišenog koji je dao ta iskušenja, da vidi da li će njegovi robovi biti zahvalni ili nezahvalni. U jednom hadisu se spominje da je Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi ovaj hadis, kaže da jedne prilike došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i pitao, kaže, ko će od mene uzeti ove riječi ili ove savjete, pa kaže da radi po njima i da drugi je pouči tim riječima, da drugi rade po njima. Pa kaže Ebu Hureyre, ja sam rekao, ja ću Allahu poslaniče. Pa me kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo za ruku i odbrojao je pet stvari. I rekao je, kaže, čuvaj se harama, bit ćeš najbogobojazniji. Zatim kaže, budi zadovoljan sa onim što ti je Allah uzvišeni odredio, bit ćeš, kaže, najbogatiji. Onim što ti je Allah uzvišeni propisao, što ti je dao, da imaš, bez obzira je li tako bilo to od nečega što nam se desi, ili bilo to nešto materijalno što mi Allah uzvišeni dao da imamo, budi, kaže, zadovoljan s tim što ti je Allah dao i odredio, bit ćeš, kaže, najbogatiji. Budi dobar, kaže, prema komši, bit ćeš vjernik, odnosno bit ćeš potpuni vjernik. Želi ljudima ono što želiš sebi, bit ćeš musliman, odnosno bit ćeš musliman potpunog islama. I kaže, nemoj puno da se smiješ, jer puno smijeha umrtljuje srce. Ovdje poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u ovom hadisu, kojeg je zabilježio Imam Tirmizi, a šejh Albani ga je ocijenio dobrim. Puno je koristi, međutim, mi ćemo samo da kažemo na glas ovu rečenicu gdje kaže poslanik alejhi selam da budemo zadovoljni sa onim što nam je Allah uzvišeni dao, bit ćemo najbogatiji. Kao smo tako malo prije spomenuli, da se vratimo opet na onaj hadis, jel tako, da nije bogatstvo u puno imetka, već da je bogatstvo, bogatstvo duše. E sad, čovjek često bi trebao da se zapita koliko smo stvari mi bogati. Koliko je naše bogatstvo? Da li je bogatstvo u tome da imamo dobro auto, ili je bogatstvo u tome da smo zadovoljni tako što imamo bilo kakvo auto, dok mnogi drugi nemaju nikakvu jahalicu, nemaju čim, tako da se prevezu, ili je zadovoljstvo tako u tome da čovjek ono što mu Allah dadno je blagodati da koristi na ispravan način, pa da tu blagodat koju mu Allah dao, to auto, prijevozno sredstvo, da ga koristi onako kako je Allah uzvišeni, zadovoljan. Da se čovjek zapita je li bogatstvo istinsko u toj nekoj, da kažemo, velikoj plati ili dobrom poslu kojeg ima, ili je možda bogatstvo u tome da čovjek bude zahvalan kolika god da mu je plata. Allah ti dadne da imaš nekakav posao, bilo kakav posao, da nisi prinuđen da prosiš, da moliš druge ljude. A koliko ima ljudi koji nemaju nikakav posao, koji nemaju nikakva primanja, pa opet su zadovoljni. Pa da čovjek tako razmisli šta je između te dvije stvari, istinsko bogatstvo, da li je bogatstvo u diplomi koju čovjek ima, ili je stvari bogatstvo u njegovom lijepom ponašanju, bez obzira imao diplomu ili nemao diplomu, ili je bogatstvo u tome da čovjek ono znanje s kojim je stekao tu diplomu, da ga na ispravan način koristi i da bude zadovoljan s time što mu je Allah uzvišen i pružio priliku da uči, da studira. Da li je bogatstvo u tome da čovjek ima veliku kuću ili velik stan, ili je bogatstvo u tome da čovjek
bude zadovoljan što ima bilo gdje da prespava dok mnogi ljudi spavaju ili u šatorima ili nemaju čak ni šator već na ulici spavaju. I mnoge druge stvari čovjek sebe treba da upita u čemu je bogatstvo. A bogatstvo, kao što nas je naučio poslanik, ali i selam, jeste bogatstvo duše. Kada su u pitanju stepeni ljudi po pitanju iskušenja, možemo reći da postoje četiri stepena. Prvi i najniži stepen jeste nezadovoljstvo. Da čovjek kada ga Allah uzvišeni iskuša nekim iskušenjem, da ne bude zadovoljan time. I to je, kao što kažu učenjaci, veliki grijeh. Allah nekoga iskuša nekim iskušenjem, dadne mu nešto što mu je teško, bolest ili, neči, ili smrt nekog bližnjeg, ili da izgubi nešto, ili da izgubi recimo posao, da izgubi nešto novca i tako dalje, znači bilo kakav gubitak, bilo kakvo iskušenje i čovjek pokaže nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo čovjek može pokazati na više načina. Ili da pokaže, jel tako, svojim srcem da mu bude krivo i teško i da sam sebe pita zbog čega se to baš njemu dešava, da proklinje ili sam sebe ili da proklinje, jel tako, nekoga zbog čega mu se to neko iskušenje desilo. Ili da pokaže to svoje nezadovoljstvo jezikom, pa da kaže što se baš to meni desilo, što nije nekom je drugom, ili što kod nas često narod zna da kaže šta sam Bogu skrivio pa se meni to dešava i tako dalje, da Allah uzvišeni sačuva. Sve su to, jel tako, vidovi nezadovoljstva. Ili da čovjek pokaže nezadovoljstvo dijelima, poput je tako toga da nanosi štetu, da čupa sebi kosu, odjeću i tako dalje, kao što mnogi radi, jel tako, nariču i onda zbog smrti nekoga nanose štetu sebi i svom zdravlju. Drugi stepen jeste sabur. Da se čovjek strpi. I ovo je obaveza. Znači da se čovjek strpi na nedaćama, obavezan je. E sad, koja je razlika, odnosno, između ovog strpljenja u odnosu na nezadovoljstvo? Znači, čovjek u svom srcu može da osjeti da mu je teško, ali to ne pokazuje. Allah te iskuša nečim, tebi bude teško što te Allah iskušao, međutim ne pokazuješ nezadovoljstvo i već se strpiš. Ako što kaže poslanik alejhi selam, strpljenje je pri prvom udarcu. Znači, desi se nesreća i ti se strpiš, a ne kao što recimo neki Allah ga iskuša nečim i onda on prvo tu pokaže svoje nezadovoljstvo i riječima i djelima i srcem i tek na kraju kad prođe neko vrijeme i tek onda kaže evo sad ću ja strpiti, tad je kasno. Strpljenje pri prvom udarcu da kada te Allah uzvišeni iskuša nečim da se strpiš. Treći stepen jeste zadovoljstvo. Ovo je, kao što kažu učenjaci, ako neki kažu da je obaveza i ovo, neki kažu da je pohvalno ispravnije, da je ovo pohvalna stvar, da je to u stvari samo jel tako stepen iznad, da čovjek bude zadovoljan sa onim što mu je Allah uzvišeni dao od iskušenja. Razlika između strpljenja i zadovoljstva je u tome što čovjek u saboru, kada se strpi, jel tako, u duši osjeća neko negodovanje. Malo mu je teško, jel tako, ali ne pokazuje to. Dok u zadovoljstvu čovjek ne osjeća to negodovanje. Jednostavno zna da ono što mu je Allah dao, toga nije moglo mimo ići. Zna da ono što mu je Allah dao od nesreće, od iskušenja, to je samo ili da mu Allah uzvišeni oprosti grijehe, ili da mu poveća deređe, i takvom u njegovom srcu svejedno je, jel tako, da li mu se desilo ili mu se ne desilo iskušenje, on je zadovoljan sa onim što mu je Allah uzvišeni dao. I četvrti stepen i najveći stepen jeste zahvalnost. Da čovjek bude zahvalan na iskušenju koje mu je Allah uzvišeni podario. Ovo ne može da se čovjeku desi tako poput sabura pri prvom udarcu. Da čovjek odmah kaže, da čovjek zahvali Allahu, već ovo dolazi nakon toga, nakon što čovjek tako strpi se, bude zadovoljen iskušenjem i na kraju kada razmisli o svemu tome, zahvali se Allahu uzvišenom što mu je dao to iskušenje koje će ga očistiti od grijeha, koje će mu povećati deređe kod Allaha uzvišenog,
Tako da je ovo, jel tako, najveći stepen koji čovjek može da stekne kada su u pitanju nedaće. Kada govorimo o tome šta čovjek da poduzme ili način na koji čovjek može da sebe spasi ovog problema nezadovoljstva, ili drugačije da kažemo šta je to što čovjek može da uradi kako bi bio zadovoljan, rećemo kroz nekoliko, da kažemo, koraka šta čovjek da uradi kako bi ovaj problem kod sebe riješio. Kao prvo, čovjek ovo može da riješi čitanjem sire. Da čita biografiju Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, koji je u svom životu nailazio na iskušenja na koja mnogi neće naići. Jer je poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, od malena doživljavao iskušenja. Preselio mu otac, ne zapamtio ga nije. Majka mu je preselila dok je dijete bio. Ostao je tako bez ikoga. Onda kada Allah dželešanu dao mu je objavu, pa nakon toga svi su ustali protiv njega, nisu mu dali, skoro nikom nije pružio zaštitu, pa je bio u izolaciji koja nije, odnosno naša izolacija nije ni blizu toj izolaciji, bio je tako godinama u izolaciji, pa čak se prenosi da je jeo lišće, da nisu imali šta da jedu, nisu imali otkud hrane, nego je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, lišće jeo, pa je iskušavanje tako u Tajfu, kada su ga napali, kada su ga ranili, protjerali ga, pa je napustio tako svoje rodno mjesto, napustio Meku koju je volio, pa onda otišao tako u Medinu, na mnoge iskušenja u Medini nailazio, između ostalog, sva su mu tako skoro djeca preselila u toku njegovog života, ali opet poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je pokazao zadovoljstvo Allahom dželešanu odredbom, jer on, sallallahu alejhi ve sellem, znao je da sve ono što mu se desi, da je od Allaha uzvišenog, je to već propisano i da to nije da bi se, jel tako, neka šteta desila, već da bi to čovjeka ojačalo i podiglo mu deređe. Ali iz ovoga, jel tako, možemo da naučimo da čovjek smije da reaguje kada mu se desi iskušenje, smije da zaplače kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaplakao, i to nije vid nezahvalnosti, i to nije vid da čovjek nema sabora, da nije zadovoljan. Već jednostavno to je nešto što je Allah stvorio, tu milost, taj rahmet u srcima ljudi. Pa je poslanik alejhi selam zaplakao, jel tako, kao što je poznato u onoj predaji, da je poslanik alejhi selam rekao da oči plaču, da je srce tužno, ali da nećemo reći ništa osim ono čime je Allah uzvišen i zadovoljan. Tako da čovjek mora da bude strpljiv na svim iskušenjima, da pokuša da bude zadovoljan s tim, i po mogućnosti da pokuša da najveći stepen dostigne, a to je da se zahvali Allahu uzvišeno na tim iskušenjima. Drugi od načina na koji možemo da postignemo to zadovoljstvo, da budemo zadovoljni onim što nam Allah uzvišeni daje, jeste da čitamo o ashabima i o prvim generacijama, kako su oni podnosili iskušenja, kako su oni reagovali na iskušenja koja su im dolazila. Pa jedan od primjera jeste primjer Urve ibn Zubeira, kaže, koji je u jednom danu doživio dva velika iskušenja. Izgubio je nogu, odnosno amputirali su mu nogu i preselilo mu je jedno dijete u jednom danu. Pa na kraju, kako je reagovao, na koji način, kaže, alhamdulillah, Allah mi je uzeo jedan od četiri organa, odnosno misleći na dvije ruke, dvije noge, a ostavio mi, kaže, tri. Allah mi, kaže, uzeo jedno dijete, a ostavio mi, kaže, još šestoro. I na takav način, tako zahvalio se Allahu uzvišenom, a neki kod mnogi ljudi, kada mu se desi puno manji musibet, kuka, proklinje, želi se, ne zna na koji način, da podnese iskušenje, što je, nažalost, stanje mnogih od nas, pa molim Allahu uzvišenog da nas ne iskuša sa iskušenjima koja ne možemo podnijeti. Također od primjera jeste, ili izreka, jeste od Ibn Mas'uda radijallahu anhu, da je rekao, kaže, draže mi je da stavim žaravicu u usta i da mi se, kaže, u ustima ohladi, nego, kaže, da se desi nešto pa da ja kažem da se Bog da to nešto nije desilo.
toliko je znači vidio i toliko je smatrao da je veliki problem da čovjek bude nezadovoljan, a ovo je, jel tako, isto jedan od načina pokazivanja nezadovoljstva, da kaže da se Bog do to nije, što se meni desilo, da se Bog do nije desilo i tako dalje, pa kaže draže mi da stavim žaravicu u usta, da mi se u ustima ohladi, nego da za nešto što se desilo, da kažem da se Bog do nije desilo. Također se prenosi da je Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu anhu, koji njemu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio da mu dova bude uslišana. Pa on kada je bil tako dovio, Allah uzvišeni bi primao njegovu dovu i bilo je poznato ljudi bil tako dolazili kod njega da traže od njega da dovi Allahu dželešanuhu i Allah uzvišeni bi primao njegove dove i ono što bi on dovio, Allah uzvišeni bi dao da se to desi. On je pred kraj života, jel tako, otišao, preselio se u Meku, pa jedan od mekanskih karija, jedan od učenjaka Mekije, prepoznao ga je. Jednog dana otišao je kod njega i već je ashab Sa'd ibn Waqqas pred kraj svog života izgubio vid. Pa je njemu ovaj učenjak otišao i kaže, pa dobro, ti doviš ljudima što god njima treba, doviš za njih, i Allah uzvišeni ti usliša dovu, pa što kaže za sebe ne doviš da ti Allah uzvišeni vrati vid. Čudio se jer samo da je Allah uzvišenom digao ruke, jer poslanik kada se vam dovio je da mu Allah prima dove, samo da je digao ruke, i šalav ta Allah, sa Allahom dozvom, Allah bi mu, jel tako, vratio njegov vid. Pa na kraju, šta kaže njemu? Kaže, draže mi je to da budem zadovoljan Allahovom odredbom što mi je uzeo vid, nego kaže to da vidim. Subhanallah, mi smo svi svjesni blagodati vida. Niko od nas, evo, samo da zažmirimo desetak sekundi, da ne vidimo, evo, ideš ulicom, zažmiriš 10 sekundi, da nas Allah sačuva tog iskušenja, ali tako da ostanemo bez vida. Teško iskušenje. I Allah ga iskušao s tim. Imao je priliku da dovije Allahu, Allah bi mu uslišao dovu. Međutim, kaže, ne želim da dovijem, jer ovo zadovoljstvo koje ja osjećam, što mu je Allah uzvišen i dao to iskušenje, ovo zadovoljstvo mi je draže od toga nego da imam vid. Na takav način je, radijallahu anhu, pokazao svoje zadovoljstvo sa Allahovom odredbom. Također od primjera koji smo jednom već spominjali na jednom od naših druženja, primjer Bešira Taberija, koji je imao 400 bizona i, jel tako, koji je imao robove svoje koji su mu čuvali te bizone. Jednog dana, kaže, dođu Rimljani, dođe vojska i pokupe mu sve bizone. I onda su otišli, jel tako, ti robovi plačući, očekujući da će sad kazniti, da će njih okriviti, što se to, jel tako, desilo. Pa kažu, o vladaru, desilo nam se to i to, ostali smo, kaže, bez bizona, oduzeli su nam, kaže, bizone. Jel se, kaže, desilo? Jest. Dobro, kaže, i vi ste slobodni. Robovima kaže, i vi ste slobodni. Mislim da je bilo stotinjak robova. I sad njegovi sinovi kaže, oče, što to radiš? Upropasne sem, kaže, što smo izgubili 400 bizona, koje je bilo veliko bogatstvo. Hem, pored sad, još, pored svega toga, još oslobađaš robove, a zna se tako da su u to vrijeme trgovalo robovima, prodaš roba, uzmeš novac za njega ili kupiš nešto drugo. Uglavnom, velika je vrijednost bila. Kaže, prvo toga što smo izgubili bizone, još oslobađaš robovi, bez njih da ostanemo. I kako reaguje Bešir Taberi? Kaže, Allah uzvišeni je htio da me iskuša da li ću biti zadovoljan. Pa mi je tako uzeo 400 bizona. A ja, kaže, želim da povećam to zadovoljstvo i, kaže, oslobađam vas, slobodni ste. Svjestan je bio da ga Allah uzvišeni iskušao da li će biti zadovoljan ili neće. Pa je na takav način bio zadovoljan. Ne samo da je bio zadovoljan, nego je još htio da poveća to Allahovo zadovoljstvo prema njemu i svoje zadovoljstvo prema Allahu uzvišenom da pokaže, pa je oslobodio i te svoje robove kao vid zadovoljstva Allahovom dželešanom odredbom. Također, načina kako možemo da postignemo zadovoljstvo jeste i dovom. Čovjek, što god mi se u životu desi, treba da se vrati Allahu uzvišenom sa iskrenom dovom, jer Allah je taj koji otklanja nedaće od čovjeka, pa će čovjek, jel tako, dovit Allahu uzvišenom da mu podari
da bude zadovoljan, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj dovi koja je podugačka, ali u jednom dijelu dovi Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučavajući jednog ashaba kako da dovi, kaže: Allahumma inni es'aluke rida ba'da al-qada, wa Allahumma molim te da mi podariš zadovoljstvo nakon što mi se desi ono što mi ti odredio. Tako da će čovjek, ili tako, pribjeć dovi kako bi mu Allah uzvišeni podario zadovoljstvo njegovoj duši, kako bi bio zadovoljan Allahovom odredbom. Također, od načina na koji će čovjek sebi omogućiti da bude zadovoljan, ili na koji će način čovjek sebe preodgojiti da bude zadovoljan Allahovom Đelešanuhu odredbom, jeste da spozna Allaha. A na koji način će čovjek spoznat Allaha? Na takav način što će čitati Allahovu knjigu koju je on objavio, razmišljaće o Allahovim Đelešanuhu imenima i svojstvima kojima je Allah sebe opisao. Jer tako isto kao Allah je daleko od toga da ga uspoređujemo sa robovima, ali kada navodimo, jel tako, primjer kako bi približili svom razumu, jel tako, i kažemo, ako želimo da znamo neko od ljudi šta voli, na koji način će on biti zadovoljan, ili ako želimo da mi s nekim budemo zadovoljni, da nekoga zavolimo, onda gledamo o njegovim svojstvima, jel tako. Pa onda ako hoćeš nekog čovjeka da zavoliš, da budeš zadovoljan sa njim, onda gledaš kakva svojstva ima, da li je blag, da li je plemenit, tako dalje. Pa će čovjek tako sa Allahom uzvišenim, sa njegovom odredbom biti zadovoljan tako što će čitati njegovu knjigu, što će razmišljati o njegovim ajetima u svemiru i ajetima u stvaranju čovjeka i svega onoga što je oko njega. Pa kad čovjek bude tako svjestan da je Allah dobročinitelj, da Allah ne želi vjerniku da nanese neko zlo, već da je Allah, da je Allah dobročinitelj, da je Allah pravedni, da je Allah milostivi, da je Allah plemeniti. Čovjek koji bude spoznao Allaha na takav način, bit će svjestan da je ono što mu je Allah dao dobro za njega. I bit će zadovoljan Allahovom Đelešanuhu odredbom. Prenosi se da je Fudajl radijallahu anhu rekao, kaže: ljudi koji su najviše zadovoljni Allahom jesu oni koji su najviše spoznali Allah uzvišenog. A jedan selef je rekao, kaže, kako, kada je bio upitan kako doći do stepena zadovoljstva, pa je rekao: saznanjem srca da je njegov gospodar pravedan u svojoj odredbi. Pa kad čovjek svoje srce odgoji da bude svjesno toga da je Allah uzvišeni pravedan u svemu onome što dešava, takav će biti zadovoljan. Jer Allah uzvišeni nikome neće nepravdu nanijet. I onda kada si svjestan da ono što se dešava nije nepravda prema tebi, već da je sve to iz Allahove milosti prema tebi, bit ćeš zadovoljan Allahom Đelešanuhu odredbom. Također od načina jeste čvrst oslonac na Allaha uzvišenog. Čovjek koji je svjestan da najbolji oslonac koji može da ima jeste oslonac na Allaha uzvišenog, i takav se u svim svojim nedaćama osloni na Allaha, zamoli ga da mu olakša i nada se i vjeruje i ubijeđen je da će mu Allah uzvišeni dati olakšanje, takav će čovjek biti zadovoljan. Opet ćemo tako usporediti i reći, a više smo to puta spomenuli, da čovjek kada se istinski osloni na nekog od ljudi, po pitanju nekih dunjaličkih stvari, ali tako imaš prijatelja, tražiš nešto od njega da ti učini neku uslugu, da ti pomogne, i kažeš mu: uradi mi to i to, završi mi taj neki posao što treba, i osloniš se na njega da će ti on to završiti. Ako se istinski na njega oslonio, ako zaista vjeruješ zbog njih njegovih osobina koje on ima, ali tako, zbog onoga što je on pokazao prema tebi, da nije nikad iznevjerio, ali tako, nešto što ti je obećao, jednostavno osloniš se na nekoga zbog toga što znaš kakav je. Pa kako onda čovjek da se osloni na Allaha uzvišenog najjačim osloncem, jer Allah uzvišeni sve što imaš ti je dao, niko ti drugi nije dao osim Allaha uzvišenog. Sve blagodati koje uživamo su od Allaha uzvišenog. Pa kako onda da čovjek se osloni istinski na Allaha Đelešanuhu u svim svojim nedaćama? Pa onaj ko se istinski na Allaha Đelešanuhu osloni, bit će svjestan da ono što mu se dešava je samo za njegovo dobro. Da nije to nešto što Allah želi, jel tako, njemu, da mu se nešto zlo desi, nego je sve to što nam se dešava od iskušenja
Dobro po nas, pa čovjek koji se na Allaha uzvišenog osloni, takav će biti zadovoljan Allahovom dželešanu odredbom. Također način na koji možemo da budemo ili da postanemo zadovoljni Allahovom odredbom i onim što nam je Allah uzvišeni dao, jeste prihvatanje onoga što nam je Allah uzvišeni odredio. Allah uzvišeni, nekad možda mi želimo nešto više nego ono što imamo, ili očekujemo, planiramo nešto više, želimo neke velike projekte da pravimo, planiramo da će nam možda neki biznis uspjeti, planiramo da će nam bilo kakav projekat da je, bilo da se radi o tako biznisu, bilo da se radi o nekom naučnom projektu, bilo šta da je, nadamo se, jel tako, da ćemo postići nešto. Međutim, Allah uzvišeni ti dadne da ne postigneš što, već možda nešto manje od toga. Ali onaj vjernik, jel tako, koji je svjestan da mu ne pripada osim ono što mu je Allah uzvišeni propisao, bit će zadovoljan. I kad mu propadne neki projekat, bit će zadovoljan jer zna da mu ne pripada ništa osim ono što mu Allah dao. Sve mimo toga su njegove želje, a ono što je težio, što je želio da postigne, a nije postigao, znači to ti ne pripada. Ako već razmislim sad o ovome šta čovjeku pripada, u onom jednom hadisu gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako čovjeku pripadaju samo tri stvari. Prvo ono što pojede i izbaci ili uništi, zatim ono što obuče i pocijepa i ono što udijeli i ostavi za onaj svijet. E ovo treće u stvari je glavno. To je ono što tebi ostaje. Ovo što pojedeš, što obučeš, što uništiš, ili tako, to je privremeno tvoje, ali ti nastaje za uvijek. Ali ono što udijeliš, ostaje ti za uvijek. Pa jedne prilike, tako kada je poslanik alejhi selam došao kući, pa kada su tako zaklali ovcu, pa pita njih poslanik alejhi selam, kaže, šta je ostalo od ovci? Podijelili su ovcu, kaže ona, o Allah poslaniče, kaže, nije ostalo ništa osim plečke. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ne, ostalo je, kaže, sve osim plečke. Jer zna je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da sve to što su podijelili, da će ostati kao nagrada na onom svijetu. Kao dobra djela. Sve ono što daš na Allahovom putu, to ti ostaje za onaj svijet. A sve ono što na ovom svijetu potrošiš, potrošio si. I od toga nemaš ništa. Osim, je tako, ako istinski zanijetiš, pa iskoristiš taj nijet kao trgovinu, pa kad jedeš, je tako, zanijetiš da ti Allah uzvišeni dadne snage za ibadete, je tako, pa kad se obučeš, zanijetiš da budeš lijep, jer Allah Đelešanu je lijep, voli ljepotu i tako dalje. Znači, ako čovjek uključi svoj nijet, onda i za te stvari može da ima nagradu, ali istinska nagrada jeste i prava nagrada, ono što nama ostaje, jeste ono što nam ostaje za onaj svijet. Sljedeći od razloga jeste, odnosno sljedeći od načina na koji čovjek može kod sebe da izgradi zadovoljstvo, da bude zadovoljan, jeste druženje sa siromasima. Ovo može na više načina, ali tako da djeluje na čovjeka, kao prvo, zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da po pitanju ibadeta, po pitanju dobrih djela, ali tako, gledamo one koji su iznad nas. Pa kad vidiš tako nekoga ko čini dobra djela, gledaj one koji su bolji od tebe da bi si ti na njega ugledao. A ne da kažeš, onaj klanja, ne klanja sve namaze, peto, ja sam bolji od njega, ja klanjam makar 5 dnevnih namaza. Ne, gledaj onoga koji ne propušta namaza u džematu, gledaj onoga koji je uvijek u prvom safu i tako dalje. Znači, po pitanju i ibadeta, po pitanju vjere gledamo one koji su iznad nas. A po pitanju dunjaluka gledamo one koji su ispod nas. Pa gledaš tako one koji imaju manje blagodati, manje imetka od tebe, pa da budeš zahvalan Allahu dželešanu. To je tako prvi način zbog čega čovjek može od siromaha da se okoristi, da uzme pouku, jel tako, da vidi kako je tebi Allah uzvišeni dao puno više blagodati od dunjaluka nego što je dao njemu. A drugi razlog koji je bitniji od ovoga jeste to što siromasi i oni koji su slabi, bez obzira tako radilo se slabi u materijalnom smislu ili onako slabi u nekom fizičkom smislu, oni kod Allaha dželešanu imaju posebno mjesto. Baš iz razloga što nemaju, ako su slabi, ali tako nemaju, čime da se ohole, iskreni su u svojoj dovi, nemaju tako tog nekog imetka i šta ti ja znam, snage, moći, nečega čime se mogu uzoholiti, uzdići nad nekim ljudima, pa im je to na neki način tako pozitivna strana, zbog čega se više Allah uzvišeno mogu približiti. U jednom događaju, jedan ashab je došao
poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ashab je bio puno hrabar, poznati bio po hrabrosti, u borbama uvijek bio u prvim redovima. I došao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jednog dana i kaže: "Allahu poslanice, onako malo se kao pobunio, znaš." Kaže: "Pa ne znam, kad bi se malo ovaj ratni plijen drugačije malo dijelio, da mi koji smo u prvim redovima borbe, da nama pripadne malo više, a oni koji su u zadnjim redovima ili koji čuvaju stražu i tako dalje, da dobiju manje." Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem se naljutio. Pa kaže: "Zar vam pomoć i opskrba dolaze osim zbog vaših slabih i siromašnih?" Znači, oni koji su bili, ali tako, slabi i siromašni, nisu imali imetka da kupe sebi jahalicu, da kupe sebi oružje, ili nisu možda imali snage fizičke, ali tako, da nose oružje, da se bori i tako dalje, pa su ostali u zadnjim redovima. Ali njihova dova, istinska dova, iskrena dova koju su Allahu Dželešanu upućivali, je bila razlogom da oni pobjede, da njima dođe ta opskrba od ratnog plijena i od ostalog. Pa kaže poslanik: "Hel turzakuna wa tunsaruna illa bi du'afaikum?" Zar vam pomoć i opskrba dolaze osim zbog vaših slabih? Tako da čovjek i na ovaj način se može, jel tako, sebe preodgojiti da to druženje sa siromasima i sa slabim muslimanima može, jel tako, da popravi svoje stanje, da bude iskreniji, ugledajući se tako na njihovu iskrenost prema Allahu Dželešanu, na njihovim iskrenim ibadetima, iskrenim dovama, a isto tako da vidi da je njemu Allah uzvišeni dao više blagodati dunjalučkih nego što je dao njima. Također, od načina na koji ćemo postići zadovoljstvo jeste i to da se prisjećamo smrti. Jer čovjek koji je svjestan da će mu smrt kad tad doći, da sve ono što mu se na dunjaluku dešava, jednostavno to je samo neko privremeno iskušenje koje će doći i proći, a da ono što je nakon smrti, ako budeš iskren, vječno ti je uživanje, ako budeš neiskren, ako budeš nevjernik, vječna ti je kazna. Pa onaj tako koji bude svjestan bezvrijednosti dunjaluka, onaj koji bude svjestan da dunjaluk od Allaha uzvišenog ne vrijedi nikoliko je krilo komarca, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Kada bi ovaj dunjaluk kod Allaha vrijedio i koliko je krilo komarca, kaže, Allah s ovog dunjaluka ne bi napojio ni jednog nevjernika." Jer kod Allaha ovaj dunjaluk ne vrijedi ništa, nikoliko je krilo komarca. Pa onda čovjek koji je svjestan toga da ovaj dunjaluk nema neku vrijednost, da ovo samo je tako privremeni život na kojem živiš, trudeći se da stekneš Allahovo dželešanu zadovoljstvo, trudeći se da stekneš Allahovu milost, da te Allah svoju milošću uvede u džennet, na takav način, jer tako, ako budeš shvatio ovaj dunjaluk, bit ćeš onda, jel tako, rahat, nećeš razmišljati, jednostavno svako iskušenje koje te desi, znaćeš da te nije moglo zaobići, zavadiš Allahu Đelešanu i shvati to kao počast od Allaha Đelešanu, da te Allah čisti od grijeha i da ti povećava deređe. I zadnji način koji ćemo spomenuti kada je u pitanju to kako, jel tako, čovjek kod sebe povećava to zadovoljstvo, jeste da čovjek kod sebe ima visoke ciljeve, prave, ali tako, uzvišenije ciljeve, da čovjek teži ka tome da Allah uzvišeni bude zadovoljan sa njim, a to je ono što je čovjeku najpotrebnije, a to je ono što je najuzvišenije, da čovjek ne teži ka tome, jel tako, da na ovom svijetu ima neko posebno društvo, neku elitu, jer vjernik zna da je elita gore, da je uzvišeno društvo gore, jer kada Allah uzvišeni zavoli roba, on zovne Džibrila pa mu kaže: "O Džibrilu, zavolio sam tog i tog roba," pa ti ga zavoli, pa ga, kaže, Džibril zavoli, pa Allah naredi, jel tako, i kaže svim stanovnicima nebesa da je zavolio tog i tog roba, pa ga svi stanovnici nebesa zavoli, pa mu Allah Dželešanu dunjaluku dadne, jel tako, kabula, da ga ljudi prihvati. E, čovjek sa tom svojom ljubavi prema Allahu Đelešanu, sa tom svojom iskrenošću, sa tim svojim zadovoljstvom što mu je Allah uzvišeni dao, ako bude težio, jel tako, da bude poznat u tom uzvišenom društvu, da ima te uzvišene ciljeve, takav čovjek neće puno obraćati pažnje iskušenja, već jednostavno postupit će kao vjernik, osaburat će, bit će zadovoljan Allahovom odredbom, potrudit će se da
zahvali Allahu Đelešanu na svim tim iskušenjima, jel tako, koja mu Allah uzvišeni daje. Možemo spomenuti par nekih, da kažemo, plodova ovog zadovoljstva kada čovjek kod sebe postigne to da bude zadovoljan Allahom Đelešanuhu odredbom. Pa jedan od tih plodova jeste da Allah uzvišeni, jel tako, podari beričeta u opskrbi, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doista uzvišeni Allah stavlja na kušnju svoga roba sa onim što mu daje, pa kaže ko bude zadovoljan sa onim što mu Allah uzvišeni dadne, kaže Allah će mu podariti beričet i povećat će mu ono što mu je dao. A kaže onaj koji ne bude zadovoljan sa onim što mu Allah uzvišeni dao, Allah mu neće podariti beričet. Tako da onaj, jel tako, koji bude zadovoljan sa Allahovom odredbom, Allah će mu u onome što mu dadne, čime ga opskrbi, Allah će mu u tome podariti beričetan. Također, od plodova ovog zadovoljstva jeste i to da čovjek ima lijep život. Da čovjek osjeća taj rahatluk u svojim prsima, jel tako, ono što ga zadesi, jednostavno svjestan je da je to od Allaha Želešanuhu i takav se neće previše rastužit, pa da kuka, pa da desi mu se neko iskušenje, kao da mu je čitav dunjaluk propao. Kao da više ništa na dunjaluku nema. Još se jedan primjer desio, spomenut ćemo još jedan primjer, jedan čovjek koji nije nešto plavo, puno dunjaluka imao. Imao je u pustinji, ili tako, šator, imao je porucu, ženu, djecu, imao je nešto malo od stoke. Jedan dan jedna mu deva ode u pustinju, izgubi se i ode da je traži. Ostavi, ili tako, porucu, ženu i djecu, ostavi kući u tom šatoru i ode da traži devu. I već negdje, ili tako, prošlo neko vrijeme, dođe nevrijeme. Allah pošalje tako oluju, kišu, veliko nevrijeme je bilo. On se skloni dok nije prošlo to nevrijeme. Na kraju vrati se kući i nađe da je šator uništen, da je sve zatrpano. Počne da kopa i nađe i ženu i djecu koji su mrtvi. Ostao tako bez ičega. I nađe samo jednu, čini mi se, devu. Čini se da se tako spominje u priči, da je našao samo jednu devu. I kaže, krene onda ufati, ona krene da bježi i on opet da je ufati i ona ga udari nogom i ostane slijep. Pored sveg tog iskušenja što je sve izgubio, desi mu se još jedno iskušenje, ostane slijep. Znači ništa nema. Niti žene, niti djece, niti kuće, niti stoke. I pored svega toga izgubi i vid kao jedno od najvećih blagodati. Neko je naišao tu, čuo je onda neko ide, zovne ga, ispriča mu šta mu se desilo. Taj prolaznik odvede ga kod halife i on ispriča halifi šta se desilo. Halifa onako sav u čudu, tužna priča, tužan događaj, čovjek sve što imao izgubio je. I halifa mu na kraju postavlja samo jedno pitanje, dobro kaže, evo sve si mi rekao šta se desilo, samo reci mi, kaže, molim te, što osjećaš ti sad, evo sve si izgubio, što osjećaš sad u preznačenju? Njega halifu je zanimalo sad taj osjećaj kad ništa nemaš, sve izgubiš, kaže, šta osjećaš ti? Očekivao je vjerojatno neki odgovor. Da je upropašten, tako dalje, kaže, tako mi Allaha u prsima ne osjećam sam zadovoljstvo. Allah mu je sve uzeo što je imao, pa čak i vid, i na kraju, kaže, ne osjećam u svom srcu ništa osim zadovoljstvo. I ovo je stepen, tako, koji su samo rijetki uspjeli da dostignu, da nas Allah uzvišeni počasti i da nas Allah uzvišeni učini od onih koji su iskreni, koji su zadovoljni, da nas Allah Želešanu učini od onih koji će biti zadovoljni Allahom i njegovim određenjem i da nas učini od onih kojima je Allah uzvišen i zadovoljen, kao što stoji u jednom hadisu, kaže da će Allah uzvišeni reći stanovnicima dženneta, kaže, o stanovnici dženneta, pa će oni reći, kaže, o gospodaru, odazivamo ti se. Pa reće im Allah Želešanu, kaže, da li ste zadovoljni? Kaže, o gospodaru, kaže, što ne bi bili zadovoljni, što nam fali da ne bi bili zadovoljni. A dao se nam, kaže, ono što nikom je drugom nisi dao nego nama. Pa kaže Allah uzvišeni, daću vam, kaže, nešto što je bolje i veće od toga. Pa on začuđeni kaže, o gospodaru, a što je to, kaže, što može biti bolje od ovoga što si nam dao? Kaže, daću vam moje zadovoljstvo da više nikad se, kaže, neću rasrditi.
Pa molim Allaha uzvišenog da nas učini od onih koji će biti zadovoljni Allahom uzvišenim, a Allah uzvišeni da bude zadovoljan s nama. Molim Allaha uzvišenog da nam oprosti grijehe, da ovo naše druženje, iako nije uživo, da nam Allah Želešanuhu upiše nagradu kao da smo se okupili i zajedno družili, da ovo bude dokaz za nas, a naprotiv nas, da nađemo ovo naše druženje na vagi dobrih dijela na sudnjem danu. Allah uzvišen je kadar da nam usliša naše dove i naša zadnja dove. Neka hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka salavat selam njegovog poslanika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.